الله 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 الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu Allahu subhanahu wa ta'ala dolikuje. Neka je salavat i selam na Allahova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve njegove drugove ashabe i sve one koji ga slijede dosljedno do sudnjega dana. Allahu subhanahu wa ta'ala na početku i na kraju ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam Allah subhanahu wa ta'ala podari svoje dobrote, blagodati i milosti, pa ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju dobrotu, blagodati i milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život po njemu uskladiti i time uljepšati, a doista je Allah subhanahu wa ta'ala sveznajući, svemogući i mudri. Dragi i poštovani gledaoci, draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dobrodošli u još jednu našu i vašu emisiju, serijalu emisija Upoznaj svoga gospodara kroz njegova lijepa imena i uzvišena svojstva. Upoznaj Allaha subhanahu wa ta'ala, svoga gospodara, izučavajući i proučavajući njegova lijepa imena i uzvišena svojstva. Jedno od Allahovi subhanahu wa ta'ala lijepih imena jeste i ime Al-Haq. Jedno od Allahovi subhanahu wa ta'ala lijepih imena jeste ime Al-Haq, koje ima značenje istinitog. Ovo Allahovo subhanahu wa ta'ala lijepo ime Al-Haq spominje se u Kur'ani Kerimu na 10 mjesta. Allah subhanahu wa ta'ala naziva se ovim imenom u Kur'ani Kerimu na 10 mjesta. Tako kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Taha, فَتَعَالَ اللَّهُ الْمَلِكُ الْحَقِّ. Neka je uzvišen Allah, vladar istiniti. فَتَعَالَ اللَّهُ الْمَلِكُ الْحَقِّ. Također kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Yunus, فَذَلِكُمُ اللَّهُ رَبُّكُمُ الْحَقِّ. To vam je Allah, vaš gospodar istiniti. فَمَاذَا بَعْدَ الْحَقِّ إِلَّا الضَّلَالِ فَأَنَّا تُسْرَفُونَ. A nakon istinitog nema nikoga drugog osim onoga koji je na zabludi. Allah subhanahu wa ta'ala jedan je jedini, jedan je gospodar, istinski gospodar. Nakon istinitog gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala svi drugi su lažni. Kao što također slično kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Hajj, kada kaže ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقِّ. Zbog toga što je Allah subhanahu wa ta'ala istiniti, وَأَنَّ مَا يَدْعُونَ مِن دُونِهِ هُوَ الْبَاطِلِ. A oni koje ljudi dozivaju mimo Allaha subhanahu wa ta'ala su ništavni, neistiniti, lažni. I na drugim ostalim mjestima u Kur'ani Kerimu spominje se ovo Allahu subhanahu wa ta'ala lijepo ime Al-Haq. Također Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam spominjao je ovo Allahu subhanahu wa ta'ala lijepo ime i u svojim hadisima, odnosno svojim dovama koje bi upućivao Allahu jalla wa ala svome gospodaru. Pa bi tako znao reći Allahumme lekel hamd, Allahu moj, tebi pripada sva hvala, entel haq, ti si istiniti, wa qavluke l'haq, i tvoja riječ je istinita, wa liqa'uke haq, wa liqa'uke l'haq, i susret s tobom je istinit, wal jannetu haqqun, wal naru haqqun, i jannet je istina, i vatra, odnosno jahannam je istina. Dakle, al-haq, Allahu subhanahu wa ta'ala lijepo ime, kakvo je njegovo značenje? Šta znači Allahu subhanahu wa ta'ala lijepo ime Al-Haq? Kaže Ibn Jarir al-Tabari rahimahullahu ta'ala u komentaru Allahu subhanahu wa ta'ala riječi sure Al-An'am, ثُمَّ رُدُّوا إِلَى اللَّهِ مَوْلَاهُمُ الْحَقِّ.
ثُمَّ رُدُّوا إِلَى اللَّهِ مَوْلَاهُمُ الْحَقِّ. Zatim će ljudi biti vraćeni svome gospodaru istinitom. Kaže Ibn Đarir al-Taberi, to jest toga dana, sudnjeg dana, svi ljudi, pa i nevjernici i mušrici, vratit će se Allahu koji je i njihov gospodar. On je gospodar svih ljudi, pa i gospodar nevjernika, mušrika, mnogobožaca. On je njihov vladar, istiniti, u kojeg nema nimalo sumnje. Al-Khattabi rahimehullahu ta'ala kaže, Al-Haq jeste onaj čije je postojanje istinito. Al-Haq jeste Allah subhanahu wa ta'ala onaj čije je postojanje istinito. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala istinski postoji. Ibn Lathir rahimehullahu ta'ala kaže, Al-Haq jeste Allah subhanahu wa ta'ala koji istinski postoji i čiji je ilahijet, odnosno dostojnost da se jedino on obožava istinito, i Haq je suprotan batilu. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala je jedan jedini istinski Bog i on je jedino dostojan istinskog obožavanja. Sve drugo mimo Allaha subhanahu wa ta'ala je batil, ništavno i lažno. Al-Halimi rahimehullahu ta'ala kaže, Al-Haq jeste Allah subhanahu wa ta'ala kojeg je nemoguće negirati. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala istinski postoji, njega je nemoguće negirati, pa ga je stoga obaveza potvrditi i priznati i postojanje Al-Barija, Allaha subhanahu wa ta'ala, neka je uzviše njegov spomen, to je nešto što je najpreče i prvo što treba, dakle, priznati i potvrditi. Šejh Abdurrahman Sa'di rahimehullahu ta'ala kaže, Al-Haq jeste Allah subhanahu wa ta'ala, onaj koji je istinit, koji doista postoji svojim zatom, svojim bićem i svojim svojstvima. On također posjeduje brojna svojstva. On je nužno postojeći, onaj čija su svojstva i osobine potpune. Njegovo postojanje proizilazi iz njegovog bića i ništa ne postoji osim putem njega. Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Haq, nije prestao niti će prestati biti opisan osobinama uzvišenosti, ljepotom, potpunosti. Nije prestao i neće prestati činiti dobročinstvo. Njegove riječi su istina, njegova djela su istina, susret s njim je istina, njegovi poslanici su istina, njegove objave su istina, njegova vjera Islam je istina, upućivanje ibadeta samo njemu i dostojnost da se jedino on obožava je istina, jer on nema sudruga. Allah subhanahu wa ta'ala je jedan jedini. Dakle, iz ovih definicija islamskih učenjaka Allahovog subhanahu wa ta'ala lijepog imena Al-Haq zaključujemo da je postojanje Allaha subhanahu wa ta'ala istinito. Da Allah subhanahu wa ta'ala istinski postoji, da je on oduvijek i zauvijek nije postao, niti će ga ikada nestati, on je vječno živi, dok sva stvorenja će nestati i pomrijeti, dok Allah subhanahu wa ta'ala vječno živi, nikada mu neće doći kraj, za razliku od njega, sva stvorenja, čak dakle najveća stvorenja, će umrijeti jednog dana, nestati. Allah subhanahu wa ta'ala čak ne obuzima ni drijemež, ni san, a kamoli smrt, neka je uzvišen naš gospodar Allah subhanahu wa ta'ala. Također zaključujemo da su, kako je Allah subhanahu wa ta'ala istiniti, kako je njegovo postojanje istinito, i sva ova Allahova subhanahu wa ta'ala lijepa imena su istinita. Sva njegova svojstva, sve njegove osobine su istinite. I sva ta imena, lijepa imena i uzvišena svojstva nemaju, nijedno od njih nemaju pri sebi ama baš nimalo manjkavosti, već i imena i svojstva Allaha subhanahu wa ta'ala su potpuna, dosežu vrhunac svoje potpunosti i u svome nazivu, i u svome značenju, i u svojoj mudrosti, u svemu. Također zaključujemo kako Allah subhanahu wa ta'ala istinski postoji, kako su njegova imena istinita i njegove osobine istinite, isto tako Allah subhanahu wa ta'ala je jedini dostojan, on je istinski Bog, jedini je dostojan da se obožava. Niko drugi
niko drugi mimo njega, Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim zaključujemo kako je Allah subhanahu wa ta'ala istina i kako je on jedini dostojan da se obožava istina, sve ono što je došlo od Allaha subhanahu wa ta'ala, objave, poslanici, knjige koje su objavljene, poslanici koji su dolazili, propisi, naredbe, zabrane, sve je to istina. Dakle, kada se upoznamo s ovim Allahovim subhanahu wa ta'ala lijepim imenom Al-Haq, istiniti, tada trebamo posvetiti maksimalnu ljubav svome gospodaru, Allahu subhanahu wa ta'ala, jer je on jedan jedini istinski Bog. Mimo njega nema drugog Boga. Nema istinitog Boga. Sve mimo njega, Allaha subhanahu wa ta'ala je laž, batil, kako kaže Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala jedini je zaslužan da se voli, da se veliča, da se slavi, da se svaki vid ibadeta uputi samo njemu. Zato maksimalno ga volimo, maksimalno mu se pokoravajmo, odazivajmo se njegovim naredbama i klonimo se maksimalno onoga što nam je on zabranio. Budimo ponosni, budimo sretni, budimo radosni što je naš gospodar Allah subhanahu wa ta'ala. Ljudi uzimaju za svoga Boga mnoge, uzimaju lažna božanstva, mnogo šta obožavaju, ljudi obožavaju krave, ljudi obožavaju žene, ljudi obožavaju dinar, novac. Trebamo biti zahvalni Allahu subhanahu wa ta'ala što nas je uputio u njegovu vjeru islam, što nas je učinio njegovim robovima, njemu pokornim robovima, jer čovjek na dunjaluku nekome mora robovati. Čovjek na dunjaluku nekome mora robovati, pa alhamdulillah. Sva hvala pripada Allahu subhanahu wa ta'ala kada smo njegovi robovi, jer je on jedan jedini istinski Bog, jer je on jedini dostojan i zaslužan da se obožava Allah subhanahu wa ta'ala. Zato što god nas zadesi od Allaha subhanahu wa ta'ala, budimo zahvalni i budimo zadovoljni, jer sve ono što dolazi od Allaha subhanahu wa ta'ala istinitog je istina i sve ono što nam Allah subhanahu wa ta'ala daje zasigurno je u tome dobro za nas. Tako predajmo se Allahovim subhanahu wa ta'ala propisima. Kako se predajemo Allahovoj odredbi i zadovoljni smo s njegovom odredbom, što god nas zadesi, isto tako predajmo se njegovim propisima, što god nam Allah subhanahu wa ta'ala naredi, činimo, što god nam Allah subhanahu wa ta'ala zabrani, ostavimo se toga. Nemojmo zaboraviti riječi Allaha subhanahu wa ta'ala kada kaže فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتْ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. O Muhammede, tako mi tvoga gospodara, o Muhammede, oni ljudi neće biti vjernici sve dok tebe ne uzmu za sudiju u svim sporovima, sve dok ne uzmu ono s čime si ti došao da po tome rješavaju svoje nesuglasice i svoj život da usklade po tome i dok se tome, jeli, drage duše ne prepuste. Dok svoje duše, jeli, pokorno ne prepuste onome s čime je došao, s čime si došao, o Muhammede, i dok, dakle, u potpunosti se ne pokore tome. Također, nemojmo zaboraviti hadis Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, u kojem kaže kullu ummeti yadkhuluna al-jannata illa man aba. Sve jedan čovjek koji dođe nakon mene, dakle, svi ljudi iz moga ummeta, svi ljudi koji će doći nakon mene, ući će u džennet, osim onoga koji odbije. Osim onoga koji odbije, pa pitao je ashabi, zar ima neko da će odbiti da uđe u džennet? Pa kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, onaj ko mi se bude pokoravao, taj će ući u džennet, a onaj ko mi se ne bude pokoravao, taj odbio da uđe u džennet. Oslonimo se na Allaha subhanahu wa ta'ala. Oslonimo se samo na Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer onaj Allah subhanahu wa ta'ala koji je na istini, svaki onaj koji bude obožavao Allaha subhanahu wa ta'ala, slijedio njegove naredbe, bio zadovoljan njegovom odredbom, oslanjao se, pomagao se samo njima, Allahom subhanahu wa ta'ala, i on će zasigurno biti na istini. Oslonimo se na Allaha subhanahu wa ta'ala, tražimo od njega pomoći, makako nevjerničke i neprijateljske spletke bile velike, Allah nam je dovoljan.
Allah nam je dovoljan. I Allah dželle vala je obećao na mnogim mjestima u Kur'anu Kerimu da će pomoći svoje poslanike i svoje vjernike. Wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin, kao što kaže, nama je bila obaveza pomoći vjerovjesnike, poslanike. Nama je bila obaveza pomoći vjerovjesnike i poslanike. Pa onaj koji bude obožavao istinitog Allaha subhanahu wa ta'ala, istinitog gospodara, slijedio naredbe i propise koji su istiniti od Allaha subhanahu wa ta'ala, praktikovao vjeru koja je istinita od Allaha subhanahu wa ta'ala, i on će zasigurno biti na istini i njemu će pripasti istinski ponos i na dunjalku i na ahiretu. Također, kada se upoznamo sa ovim Allahim subhanahu wa ta'ala lijepim imenom Al-Haq, istiniti, također trebali bismo se i mi koliko smo u mogućnosti okititi ovom osobinom, odnosno da ne govorimo osim istinu. Da ne govorimo osim istinu. Kada govorimo, da govorimo samo istinu, ili u protivnom da šutimo. Kao što je rekao Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ko vjeruje Allaha subhanahu wa ta'ala i sudnji dan, neka govori samo dobro ili neka šuti. I također rekao je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ja garantujem kuću u središnjem dijelu dženneta onome koji ostavi laž, pa makar i u šali. Ostavi se laži, ne koristi se laži, ne služi se sa laži, pa makar i u šali. Govori istinu i samo istinu, budi ubijeđen da istina traje, dok laž će prestati, makako bila slatka, makako bila zavodljiva, makako obmanjivala druge, ona će prije ili kasnije nestati, kako naš narod kaže, u laži su kratke noge. Zatim, jedno od Allahovi subhanahu wa ta'ala lijepih imena i uzvišenih svojstava jeste i Al-Khaliq, Al-Khallaq. Dakle, dva slična imena, Al-Khaliq i Al-Khallaq. Allahu subhanahu wa ta'ala lijepo ime Al-Khaliq spominje se u Kur'anu Kerimu na 8 mjesta. Dakle, spominje se 8 puta Allahu subhanahu wa ta'ala lijepo ime Al-Khaliq u Kur'anu Kerimu. Pa tako kaže Allah subhanahu wa ta'ala u 24. ajetu sure Al-Hashr: Huwallahu Al-Khaliq. On, Allah je stvoritelj. Huwallahu Al-Khaliq. On, Allah subhanahu wa ta'ala je stvoritelj. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Fatir: Ja ayuhan nasu dhkuru ni'matallahi alaykum. O ljudi, sjetite se Allahovih blagodati koje vam je ukazao. Hel min khaliqin ghayru Allah. Zar ima drugog stvoritelja mimo Allaha subhanahu wa ta'ala? Kaže u suri Zumer 62. ajetu: Allahu khaliqu kulli shay. Allahu khaliqu kulli shay. Allah je stvoritelj svega. Allah je stvoritelj svega. Također ovo Allahovo subhanahu wa ta'ala lijepo ime Al-Khaliq spominje se u Kur'anu Kerimu u superlativu 2 puta, kada kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Mu'minun: Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Neka je uzvišen Allah najljepši stvoritelj. I također u suri Safat: اتدعونَ بَعْلًا وَتَذَرُونَ أَحْسَنَ الْخَالِقِينَ. Zar da dozivaju, zar da dovu upućuju lažnom božanstvu koje ne može niti koristiti, niti štetiti, a da ostave najljepšeg stvoritelja, da ostave i zapostave najljepšeg stvoritelja. Također ovo ime Al-Khaliq u množini spominje se na jednom mjestu u Kur'anu Kerimu, a to je sura Al-Waqija 59. ajet, kada kaže Allah subhanahu wa ta'ala: A antum takhluqunahu am nahnul khaliqun. Da li vi stvarate plod iz sjemena kojeg ubacite, ili smo mi stvoritelji? Ili smo mi Al-Khaliqun, ili smo mi stvoritelji? Što se tiče imena Al-Khallaq, ono se spominje na 2 mjesta u Kur'anu Kerimu. Spominje se u suri Al-Hijr: Inna rabbaka huwa al-khallaqul alim. Doista je tvoj gospodar onaj koji mnogo stvara i onaj koji je sveznajući. I također u suri Yasin, kada kaže Allah subhanahu wa ta'ala: Bala wa huwa al-khallaqul alim. Naprotiv, on je onaj koji mnogo stvara i onaj koji je sveznajući. I ova dva
lijepa imena. Allahova subhanahu wa ta'ala lijepa imena El Khaliq i El Khalaq. Niko od ljudi ne smije sebi nadjenuti. Niko od ljudi ne smije sebi nadjenuti, jer ova osobina stvaranja, čestog, mnogobrojnog i općenito stvaranja, te osobine dostajane jedino Allah subhanahu wa ta'ala. Dakle, što se tiče Allahovog subhanahu wa ta'ala lijepog imena El Khaliq, islamski učenjaci kažu o njegovom značenju sljedeće. Kaže Al-Khattabi rahimahullahu ta'ala, El Khaliq jeste Allah subhanahu wa ta'ala onaj koji stvara i izvodi stvorenja na potpuno novi način. Na način na koji niko drugi nije stvarao ranije. Niko drugi nije stvarao na takav način ljude. I niko drugi nije stvoritelj mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato i kaže Allah subhanahu wa ta'ala, hel min khaliqin gajru Allah, a zar to ima stvoritelja mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Ukoliko se ova riječ khalq spomene uz ljudsko biće, tada ona više nema značenje stvaranja, već ima značenje uobličavanja. Uobličavanja, davanja, jeli izgleda, jeli pravljenja od nečega stvorenja, jeli dotičnog, i davanje njemu izgleda. Kako se spominje, jeli, u suri Ali Imran kod Isa alihi salatu veselam, kod govora o Isau alihi salatu veselam, da je on spomenuo svome narodu, enni ahluku lekum minat tinike hejeti tajr. Ja ću vam, ovdje se dakle ne prevodi stvoriti nešto nalik ptici, ne, već ja ću vam od zemlje uobličiti nešto nalik ptici. Ja ću vam od zemlje napraviti nešto što je nalik ptici, a stvorit će je kao pticu. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah će udahnuti dušu. Niko drugi mimo Allaha subhanahu wa ta'ala ne može da udahne dušu, da oživi mrtvo. Allah subhanahu wa ta'ala je taj koji oživljava. Što se tiče imena Al-Khalaq, Allahovog subhanahu wa ta'ala lijepog imena Al-Khalaq, ono ima jače značenje od imena Al-Khaliq, odnosno Al-Khalaq jeste onaj koji često, koji mnogo, koji stalno stvara. I možemo zamisliti koliko samo u jednoj sekundi dođe na ovaj svijet novih stvorenja različitog roda. Dakle, kada se upoznamo sa ovim Allahu subhanahu wa ta'ala lijepim imenima Al-Khaliq i Al-Khalaq, kako, na koji način da ona ostave traga na naš život. Dakle, kada se upoznamo sa Allahovim lijepim imenom Al-Khaliq, onaj koji stvara, Al-Khalaq, onaj koji mnogo, koji često stvara, kada smo spoznali da je Allah subhanahu wa ta'ala jedini istinski stvoritelj, da niko drugi ne stvara kao što stvara Allah subhanahu wa ta'ala, niko drugi ne može ni mušicu običnu da stvori, a kamoli da stvara ono što Allah dželle vala stvara, kao što je stvorio ova nebesa iznad nas, koja vidimo da su uzdignuta, da su stvorena i uzdignuta iznad nas bez svodova, bez stubova i slično, tada nam je obaveza, draga moja braćo, cijene sestre, da obožavamo samo Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer onaj koji je jedini stvoritelj, on i jedini zaslužuje da se obožava. Pa nas Allah subhanahu wa ta'ala upravo po ovoj osobini stvaranja nas doziva i poziva da ga obožavamo. Kada kaže u suri Al-Baqara, ja ejuhennas, ja ejuhennasu ubudu rabbekumu ledi khalaqakum. وَالَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. O ljudi, obožavajte svoga gospodara koji je stvorio vas, i ne samo vas, i one prije vas, da biste bili bogobojazni. Pa kada spoznamo ovo Allahu subhanahu wa ta'ala lijepo ime Al-Khaliq, i kada saznamo da je Allah subhanahu wa ta'ala jedan jedini istinski stvoritelj koji je stvorio nas i sve druge ljude, i one koji su bili prije nas, i oni koji će doći nakon nas, i ne samo ljude, već sva ostala stvorenja, onda obožavajmo samo Allaha subhanahu wa ta'ala. U svojim dovama približavajmo se svome gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala, spominjući da nas je On stvorio, da je On naš stvoritelj i da smo mi njegova stvorenja, da smo mi njegovi robovi. Kao što je Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem u najboljem istikfaru, odnosno najboljem načinu kako tražiti
istigfar, oprost za svoje grijehe, kako se to kaže, sejidul istigfar, spominjao. Pa bi govorio, Allahumma ente rabbi, la ilaha illa ente, halaktani wa ana abduk. Allahu moj, ti si moj gospodar, nema drugog Boga mimo tebe, ti si me stvorio i ja sam tvoj rob. Također, lijepo je u dovi spomenuti da je Allah subhanahu wa ta'ala kadar, da je Allah jalla wa'ala u mogućnosti u stanju da stvara stvorenje, kako se vjerodostojno prenosi da je i Allahov poslanik sallallahu alihi wasallam to u dovi spominjao pa bi govorio Allahumme bi ilmike l'gajbe wa kudretike alal khalq. Allahu moj, s tvojim poznavanjem gajba, neviđenog, onoga što je sklonjeno od naših očiju, onoga što će se desiti u budućnosti, što poznaješ samo ti i s tvojom moći da stvaraš. Također, u svojim dovama molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da kao što nas je ovako lijepo stvorio, na ovako lijep izgled, tražimo od Allaha subhanahu wa ta'ala u svojim dovama da nam također uljepša i naš moral, naše obhođenje, kao što je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam također tražio u dovi, pa bi govorio Allahumme hasanta khalqi fa hasin khulqi. Allahu moj, ti si me lijepo stvorio, ti si uljepšao moje stvaranje, moj izgled, pa isto tako uljepšaj i moj moral, moje obhođenje. Također, kada se upoznamo sa ovim Allahovim subhanahu wa ta'ala lijepim imenom Al-Khaliq, istinski stvoritelj, jedini stvoritelj, onda gledajmo, promatrajmo, proučavajmo Allahova stvorenja. Šta je to sve Allah subhanahu wa ta'ala stvorio od stvorenja? Proučavajmo i nemojmo prestajati diviti se Allahove subhanahu wa ta'ala svemoći, njegovoj mudrosti u stvaranju svih tih stvorenja. Kao što nas Allah subhanahu wa ta'ala i poziva da razmišljamo o njegovim stvorenjima, da razmišljamo o svemu onome što je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio. Kada kaže u suri Ali Imran, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ihtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Doista u stvaranju nebesa i zemlje, u smjeni noći i dana, postoje jasni dokazi za one koji imaju razuma. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da nas učini od takvih, da nas učini od njegovih iskrenih vjernika koji će samo njega uzimati za svoga gospodara, samo njega obožavati svim vidovima ibadeta. Ništa od tog ibadeta ne upućivati nikome drugom jer niko drugi nije dostojan. Sva druga božanstva su lažna. Allah subhanahu wa ta'ala je jedan jedini istiniti gospodar i stvoritelj i Bog, jedini dostojan da se obožava. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da nas pomogne u izučavanju njegovih lijepih imena i uzvišenih svojstava, da nam omili ovo znanje, da putem njega više upoznamo svoga gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala, više ga zavolimo i više budemo samo njemu pokorni Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah jalla wa'ala molim da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Walhamdulillahi rabbil alemin. Wa sallallahuma ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Ya dal asma'il husna, ya khaliqana ufrana, nas'aluka wa يا خالقنا يا رب لعبيدك أنير الدار يا خالقنا يا رب لعبيدك أنير الدار واملأ عالمنا الحب يا ذا الأسماء الحسنى يا خالقنا سبحانك الله التواب الإله الوهاب الرب القريب الطيب المجيب الرقيب الحسيب يا رب المقيت الوهاب